Brojna parking mjesta u Bijeljini obilježena su odmah do pješačkih prelaza, što ugrožava bezbjednost pješaka koji su neuočljivi zbog parkiranih automobila, iako je saobraćajna policija još prije 2 godine pozvala nadležne komunalne službe da ovu grešku isprave, rešenje problema još se ne nazire. Po zakonu o bezbjednosti saobraćaja vozila ne mogu biti parkirana na udaljenosti manjoj od 5 metara od pješačkog prelaza, ali su u najstrožem centru Bijeljine parkinzi iscrtani tik uz prelaz. Tako je neposredno ispred zgrade gradske uprave kod autobuske stanice, a na parkingu u Majevičkoj ulici posljednjih nekoliko godina zabilježeno je više saobraćajnih udesa u kojima su povrijeđeni pješaci. Saobraćajna policija pozvala je nadležne komunalne službe da očiglednu grešku otklone. Mi smo sva sporna parking mjesta koja nisu, znači, propisno obilježena po zakonu o bezbjednosti saobraćaja fotografisali, obrazložili i proslijedili akt sa tim svim fotografijama gradskoj upravi. Fotografije spornih parkinga dostavljene su gradskoj upravi prije par godina, ali je reakcija za svo ovo vrijeme izostala. Mi ćemo analizirati sva parking mjesta na području grada Bijeljina i gdje utvrdimo da ima osnova da se ta parking mjesta ukinu, mi ćemo tako i učiniti, naravno u sklopu sprovođenja radova na redovnom održavanju horizontalne saobraćajne signalizacije, dakle sredinom 2017. godine. Iz Centra javne bezbjednosti Bijeljina navode da sve probleme koji se odnose na bezbjednost saobraćaja evidentiraju i prosljeđuju nadležnom organu. Da se u potpunosti ispoštuje pravilnik o saobraćajnoj signalizaciji, da se usklade vertikalna i horizontalna signalizacija tamo gdje još uvijek nije usklađena. Mada je ljudski faktor najčešći uzrok nesreće, na drugom mjestu su vozila, a tek na trećem uslovi puta Centar javne bezbjednosti Bijeljina predlaže i postavljanje vibracionih traka, kamera i bolje rasvjete na mjestima na kojima se najčešće dešavaju saobraćajni udesi.